Naučno-stručni skup 5. juni Svjetski dan zaštite okoliša ima za cilj ocjenu trenutnog stanja u oblasti zaštite okoliša i mogućnosti preporuke smjernica poželjnih ekonomskih, socijalnih i okolišno održivih, a u praksi provodljivih tehnoloških rješenja koje uključuju zaštitu tla, vode, zraka, šuma i agrobiodiverziteta. Veliki broj učesnika iz Bosne i Hercegovine i šireg regiona, zajedno sa čelnim ljudima grada Bihaća, Unsko-sanskog kantona, akademske zajednice, raspravljali su o zaštiti ekosistema, okoliša, hrani, zdravlju, ekološkoj poljoprivredi, upravljanju otpadom i energetskoj efikasnosti. Ministarstvo za građenje, prostorno uređenje i zaštitu okoliša je odvojilo 5000 konvertibilnih maraka za ovaj naučno-stručni skup, kao i ispred vlade Unsko-sanskog kantona izdvojen značajan dio sredstava. Biotehnički fakultet Univerzitet u Bihaću, naravno iz Unsko-sanski kanton, je jako značajan skup gdje se između ostalih razmatraju teme koje su značajan za kvalitetan životni standard našeg stanovništva. Teme koje su dominirale na ovogodišnjem naučno-stručnim skupom odnosile su se na zaštitu ekosistema, okoliš, hranu i zdravlje, ekološku poljoprivredu, upravljanje šumama, upravljanje otpadom te energetsku efikasnost. Tematski smo podijelili po oblastima, tako da možemo svrstati radove koji su pristizali i tako će biti pripremljena i plenarna predavanja i poster prezentacije koje su prikazane. Predavači su i sa Univerziteta u Bihaću, ali i iz okruženja. Peti naučni skup koji se održava u povodu zaštite okoliša smatram izuzetno korisnim, značajnim iz razloga što obrađuje velike teme koje su od životnog značaja za ljude, za čovječanstvo. U dva dana koliko će trajati peti naučno-stručni skup bit će održano 60 prezentacija i predavanja te poster prezentacija. Također, nakon završnog predavanja i zatvaranja skupa, planiran je izlet učesnika u Nacionalni park Una.